Braćo moja, prije učenjaci, kada su učili Kur'an, oni su upijali sve. Oni su toliko razmišljali o Kur'anu. Toliko su razmišljali o Kur'anu. Da su našli koji je središnji harf Kur'ana. Kur'an preko 6000 i 600 ajeta, shodno kirajetu, ne znaš, neki kirajet ima više ajeta, neki ima. 100 i koliko sura? Islamski učenjaci brojali harfove. Koliko ima harfova? Harfova. Znači drugo ajeta, 6500. Harfova. Harfova ima 100.000, braću, u Kur'anu. Izbrojali i našli središnji harf. Kaže, ovo je sredina Kur'ana. U suri Al-Kahf, volijete letaf. Allah Žešanu spominje one mladiće koji se sklonili u pećinu. Kada se probudili nakon 300 godina, prašina na njima, ovo ono, šta je ovo, ljudi, gladni smo, nisu jeli 300 godina. Allah ju spavao. Kaže ovaj jedan, našao im novčiće u onaj, zlatnike, kaže vam jednom najmlađem, idi kaže do grada kupi nešto da jedemo. Ma oni nemaju pojma, oni misle da su dan ili dio dana prespavali. Kaže, ali sredi se malo, ba, viš kako sprašnja. Padala prašnja, 300 godina bili u pećini. Malo se kaže, volijete lataf, kaj nek se sredi se, kaže, malo počešljaj se, onaj, umij se sredi se i otiđi, kaže do grada kupi nešto. E ta riječ, volijete lataf i neka se sredi, ta riječ je središnja riječ u Kur'anu. A harf fa je središnji harf. Sredina Kur'ana stroga je harf fa u riječi volijete lataf. E zamislite kada su to mogli da pronađu. Kako su onda razmišljali o ovim značenjima. Pa kaže Allah Đelešanu, inne fi dhalike la zikra. Prvo od ovog četiri. U tome, kaže, u tome ima podsjetnik. To je Kur'an. Vas. Pričaš o Allahu Đelešanu. Podsjetnik. Za koga ima podsjetnik? Limen kane lehu kalb. Za onoga koji ima srce. Po to svi imam srce. Ma ne misli se na srce koje je mrtvo. Za onaj koji ima srce koje je živo. E njega će Kur'an da opomene. Njemu će Kur'an da dadne motiv. Njega će Kur'an da motiviše. Limen kane lehu kalbun au elka sema'a. I okrene svoje čulo, znači da sluša. Zato što je uho jedno od kanala koje je direktno povezano sa srcem. I znate kad imate onaj, rijeka teče, čista rijeka, ide, i ti se napiješ. I onda priključe ove, kako se zove, priključi kanalizaciju na tu rijeku. Šta biva s te rijeke? Uprlja se. Uho može da, šta, slušajući Kur'an, vas, dobar govor, lijep govor i tako dalje, šalje u tvoje srce vodu koja je čista i tvoje srce se napaja. Međutim, počnu kanalizacije. Ružan govor, griješan govor. Sve ono što čuješ, što ljudi ružno govore od govora, vi to dobro znate što je od gibeta, onda imeta, od laži, od potvora, od laskavog govora koji počne to da se prlja i ulazi u tvoje srce. Nemo misli da ne ulazi. Ne, kaže, ja kaže, mogu da slušam, kaže, dosta ružan govor, kaže, to me neće. To ti misliš. Ali ne postoji čovjek koji kada sluša nešto, a da se neće da neće to što sluša jednoga dana početi da nagriza njegovo srce. Zbog toga kad su Mu'tezile dolazile do nekih tabina i kažu hoćemo da raspravljamo sa vama. Tabini, učeni, na pravom putu, sinovi ashaba. Kažu Mu'tezili, hoćemo da raspravljamo sa vama. I nećemo vam svoje ove šubhe govoriti o nešto što mi... Kaže, samo ćemo vam citirati kuranske ajete. Šta su tabini govorili? Kaže, ne želimo od vas ni pola ajeta. Kokost. Ne želiš Kur'an, znaš kako ono, nećeš ome čuješ kur'anski ajet. La haule wa la kuvvete illa. Ne, od tebe ne želim kur'anski ajet. Jer je to, kao što kaže Ali radijallahu anhu, to je govor istine s kojim se želi laž. Ti si taj uzeo ajet
I stavio ga u mjesto koje mu ne odgovara. I došao si meni i kažeš, pogledaj ovo dokaz za mene. Dođe čovjek, klanja tri vakat namaza. Samo tri vakat. Neće pet. Kažeš, odakle, jesi ti to našao? Kaže, u Kur'anu. I naveti kuranski ajet da postoje samo tri vakta namaza. I ti kažeš, šta bi? Meni su došli u oazi, to je bilo ne u, prije oaze, u Tuzli. 2001. je bilo. Tako neki momci dođeše, čudni skroz fanovi. I kažu, počnemo s tobom da raspravljamo o tome da postoje samo tri dnevna namaza. Sad oni počeli, ajete, počeli. Vidim ja, oni su puni džina. Znači, oni pričaju, samo se uvijaju, ne znaju ništa vam. Hajde, tu smo završili temu, kaže oni meni, šta ti misliš, kaže, ko je bio Ebu Hurajre? Pa rekao, jedan od najplemenitija sahaba. Kaže, ali je bio prosjak, kaže, to je bio prosjak obično. Je li bio, rekao, prosjak? Sad ćeš da čuješ šta Allah kaže o tim prosjacima koji ti govoriš. Ja sjedim ovako i kažem a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina ittaba'uuhum biihsanir radiyallahu anhum رضي الله عنهم ورضوا عنه يا صدوچيم كاسوني بسكاكل ستوب ستاني نموي више и сад одједном ја не знам шта би приђе мени ова један клекну испред мене и узе ми руку и хоће да љуби пусти то то немој ми љубити мене не треба љубит руку ти реко слушај истину и реко оно metaforički, ljubi ruku istini. Nemoj meni, pusti Almira. Nije Almir ovdje bitan. Kaže, mi ovdje više ne možemo biti. Odošao ja i nikad život više nisam vidio. Sada me pitaš, ko su ti ljudi, ja pojma nije. Nisam ih prije vidio ni poslije.